je skočio, evo to zgora. Ovo kad se razbije, evo te, ne, Boras. A? Ajde, skačite. Je hladno? Šta, ajde? Ajde šta? Kolika je prostorija ova? A? Prostorija. Kolika je prostorija? Par metara i više, ne znam gdje je plato negdje. Ma da. Da, ono se različiti. Kakvi je prezir? Kako? Danijela Anđelić. Aj, budem ti šerao onda ovaj folder, filmić ćemo da baš. Na Facebook, jesi na Facebooku?